Kao i prethodne godine, tako i ove, konferencija beba u nešto drugačijem izdanju. U skladu sa epidemiološkim mjerama za bebe i roditelje, samo prijem kod načelnika Darka Tomaša. Najmlađa beba je Milica Vranjaš iz Prnjavora, koja je stara tek nekoliko dana, rođena 25. juna ove godine, dok je najstarija beba Stefan Marić, također iz Prnjavora, rođen 29. juna prošle godine. Naravno, došla sam ovdje. Pozitivna je energija, saglasno znači svim epidemiološkim mjerama i svemu, zahvaljujući načelniku i opštini Prnjavor i njegovoj organizaciji, znači ipak smo se uspjeli organizovati i zadovoljni smo zaista kako i nagradama, tako i samim prijemom i ljubažnošću kako osoblja, tako i samog načelnika. Je li vam to prva beba? Jeste prva beba. Presedan ove godine desio se u kategoriji bebe sa najviše braće i sestara, jer tri bebe dijele mjesto kao bebe sa četvoro braće i sestara. To su Gavrilo Vukić iz Naseobine Lišnje, Aleksa Mikić iz Mračaja i Bojan Belenzada iz Ratkovca. Pobjedili smo na konferenciji bebe sa najviše braće i sestara, Aleksa Mikić. Ovo živimo u Mračaju, zaposleni bavimo se kozarstvom. Koliko još djece imate? Četvero još djeci. Imamo dvije sestre i dva brata. Moj sin Bojan Balanzada, on je pobjedio u konferenciji beba sa najviše braća i sestara. Ima dva brata i dvije sestre. Koliko se vam uzrasta djece? 9, 7, 3 i blizance 9,5 mjeseci. Da li je teško sa mnogo djece? Pa i nije, organizujemo se svi. Za izbor u predsjedništvo beba prijavljeno je 23 mališana. Kao i prošle godine, roditelji su bebe mogli prijaviti isključivo putem elektronske pošte, a konferencija beba organizovana je kao prijem za roditelje i bebe izabrane u predsjedništvo beba. Za petočlano predsjedništvo opština Prnjavor obezbijedila je prigodne novčane nagrade, a kompanija Leburić poklon pakete. Ono što moram naglasiti jeste prije svega da čestitam porodicama, bebama i porodicama koje su izabrane u predsjedništvo beba, ali ove godine imamo jednu posebnu činjenicu, jeste da imamo tri bebe koje imaju najviše braće i sestara, odnosno po petero, i cilj ministarstva i opštine organizovanjem konferencije beba jeste prije svega da promoviše zdravo potomstvo i roditeljstvo, i uvjeren sam da je ova akcija uspjela, s obzirom da se organizuje i ovoliki broj puta. Pravo učešća imale su bebe rođene u periodu od 28. juna prošle do 27. juna ove godine. Inače, konferencija beba se organizuje već 13 godina u Prnjavoru u saradnji sa Ministarstvom za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske. Cilj konferencije beba je promocija odgovornog roditeljstva i podrška mladim ljudima u osnivanju porodice.